Dobro večer, Panorami Info. Mreža invalidskih udruženja grada Cazina ovih dana privodi kraju kampanju Budi naša snaga. Rezultati kampanje biće predstavljeni početkom decembra u Centru za kulturu i turizam. Budite naša snaga naziv je kampanje koja je, kako navode u mreži invalidskih udruženja grada Cazina, bila više nego uspješna. Ciljevi kampanje među ostalim bili su poticanje predstavnika vlasti svih nivoa, javnih preduzeća i ustanova na efektniju podršku osobama s invaliditetom. Rezultati kampanje biće prezentirani 2. decembra u Centru za kulturu i turizam, istakao je Hasmir Delić, predsjednik udruženja distrofičara. Povodom tog dana ćemo obilježiti kraj jedne, da kažem, pozitivne kampanje provedene tokom ove godine koju smo provodili kroz mrežu organizacije osoba s invaliditetom, a nosioc projekta je udruženje distrofičara grada Cazina. Samo ukratko, ovako Međunarodni dan osoba s invaliditetom se obilježava 3. decembra, a naša aktivnost će biti provedena dan prije 2. decembra u kinosali Kulturnog centra Cazin sa početkom u 11 sati. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom se obilježava od 1992. godine, otkad je Generalna skupština Ujedinjenih nacija donijela odluku da se taj dan obilježava. 3. decembar kao Međunarodni dan osoba sa invaliditetom u svrhu prikazivanja pozitivnih promjena u društvu za dobrobit osoba sa invaliditetom. Mreža invalidskih udruženja grada Cazina pokušava unaprijediti život osoba s invaliditetom predlažući konkretne smjernice s kojima također žele olakšati djelovanje lokalne zajednice. Mi svome gradu povodom tog dana želimo pokazati, odnosno zajedno sa građanima podijeliti informaciju o trenutnom statusu i stanju osoba s invaliditetom u našem gradu. S tim naglašavamo da ćemo mi to uraditi dan prije iz tehničkih razloga. I održavamo centralnu manifestaciju 2. decembra. I mi ćemo označiti kraj kampanje Budite naša snaga, koja je imala za cilj sistemski riješiti budžetsko financiranje svih organizacija osoba sa invaliditetom kroz budžet grada Cazina s osvrtom na zakon o reprezentativnim organizacijama osoba sa invaliditetom. Govoreći o kampanji i životu osoba s invaliditetom, Delić je između ostalog istakao. Naglašavamo da je kampanja protekla zadovoljavajuće i da će po završetku kampanje grad Cazin biti prva lokalna uprava na nivou kantona Unsko-Sanskog koja je počela sa primjenom zakona i koja je u potpunosti sistemski riješila budžetsko financiranje organizacije osoba s invaliditetom. U mreži očekuju podršku svojih građana. Forum za građane povodom Dana osoba sa invaliditetom označava i kraj naše kampanje Budite naša snaga 2. decembra s početkom 11 sati u kinosali Kulturnog centra Cazin. Kampanja Budite naša snaga se implementira kroz prag projekat kojeg sprovode centri civilnih inicijativa i konzorciji kojeg čine Kult Helvetas, a finansira Švicarska ambasada u Bosni i Hercegovini. O organiziranju te ciljevima foruma građana govorit ćemo i u našim narednim informativnim emisijama. Bilo je to sve u večerašnjem izdanju Panorame Info. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz naš program.